Velemajstor Ana Benderać osvojila je titulu prvakinje Republike Srpske u šahu. U 7 partija Ana Benderać je osvojila 6 poena. Drugo mjesto pripalo je majstorskoj kandidatkinji Sari Jaćimović, dok je treća bila internacionalni majstor Marija Petrović. Na 17. prvenstvo Republike Srpske u Banja Luci učestvovalo je 13 šahiskinja. Ja moram da priznam da je ovo jedan od brojnih šampionata posljednjih godina, jer ovih prošlih godina je nažalost uvijek bio mali broj igračica. Drago mi je da je šahiskinja sve više i više i nadam se naravno da će idućih godina čak i kvalitetniji biti.